Put oslobođenja, put povjerenja. Više od godinu dana traje priča o kriminalu u Fondu za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Direktor fonda je Ahmed Baljić i nije osoba sa invaliditetom. Kaže da je ponosan na svoj rad. Sa druge strane, mnogi kažu da je taj rad kriminalan. Priča o kriminalu u Fondu za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom počela je nakon što je bivši uposlenik Samir Krivić u aprilu prošle godine dobio otkaz. Ukazivao je na kriminal, nezakonite radnje i diskriminaciju. Ukazivali smo u to vrijeme na nezakoniti izbor Ahmeta Baljića, sadašnjeg direktora fonda, što se nakon mog otkaza i potvrdilo kroz više činjenica utvrđenih od strane nadležne organa. Direktor fonda sve negira. Krivić je, kaže, otkaz dobio jer je na njega nasrnuo fizički. A sve to u prisustvu 5 radnih kolegica koje su bile tu skupa sa mnom i to na način da mi je prišao sa leđa i zadao mi 2 udarca u predio zatioka. O svemu smo blagovremeno obavijestili policiju kantona Sarajevo. Posla za pravosuđe će biti. Baljićev izbor za direktora predmet je i 2 sudska spora na opštinskom sudu u Sarajevu. U jednom postupku tužba je odbačena, a u drugom postupku njegovo imenovanje je poništeno jer je nelegalno. U tom predmetu jedan od kandidata za direktora Huso Sarić žalio se da Baljić ne ispunjava uslove. Obje presude su prvostepene. Tadašnji ministar rada i socijalne politike Milan Mandalić tražio je da odluku o imenovanju povuče i federalna vlada jer su se svi protiv kandidati žalili. Pored navedenog, utvrđeno je i to da nije data prednost osobi sa invaliditetom prilikom imenovanja direktora, a u samoj proceduri izbora direktora učestvovali su 2 osobe sa invaliditetom. Direktora fonda godinama neki članovi upravnog odbora, dio uposlenika i javnosti, optužuju da se sredstva fonda dodjeljuju osobama koje su bliske političarima. On ipak kaže novac dobiju svi koji ispune uslove.